Tužilaštvo Bosne i Hercegovine obustavilo je istragu koja se vodila protiv Danijela Kovačića, bivšeg načelnika Odjeljenja za organizovani kriminalitet i droge sektora kriminalističke policije Banja Lučke uprave Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske. U obrazloženju tužioca Dubravka Čampare navodi se da se istraga obustavlja jer nema dovoljno dokaza da je počinjeno krivično djelo organizovani kriminal u vezi sa krivičnim djelom povrede tajnosti postupka i zloupotrebe službenog položaja ili ovlašćenja i krivičnim djelom primanje dara i drugih oblika koristi, navodi se u obrazloženju.